Sportskih humanoida sjedeće odbojke sinovi Bosne iz Lukavca ovu subotu i nedjelju će organizovati tradicionalni turnir Memorial Edin Ibraković, na kojem će nastupati 6 ekipa iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Tim je povodom u prostorijama Sportskog kluba invalida sjedeće odbojke sinovi Bosne i Lukavac održana preskonferencija za medije povodom organizacije 29. međunarodnog turnira sjedeće odbojke Memorial Edin Ibraković 2024. Mislimo da smo već dokazali se kao dobri organizatori i nastojat ćemo da i ovaj turnir prođe u najboljem redu i da budemo dobri domaćini. Rekao bi da na ovom turniru učestvuje 6 ekipa, 2 ekipe iz Hrvatske i 4 iz Bosne i Hercegovine, od toga mi kao domaćini, IOK Zagreb i IOK Marsonija iz Slavonskog Broda i IOK Zagreb iz Zagreba i ekipa Fantomi iz Sarajeva i ekipa Breze iz Breze i ekipa IOK Banović iz Banovića. Sve u svemu, pripreme za organizaciju ovog su 90% odrađene i mislim da ćemo u toku današnjeg dana i sutra ujutru do početka prve utakmice sve organizacijalno tehničke poslove završiti i da će to proteći u najboljem redu. Što se tiče ostalih aktivnosti koje smo vodili ovih dana, pripremamo se za nastavak prvenstva Premier Ligi i mislimo da ćemo i to odraditi najbolje i da ćemo i ove godine, odnosno u jesenjem dijelu, zauzeti barem jedno od prva tri mjesta. Trener lukavačkih sinova Bosne Fahrudin Muharimović je posjetio prisutne da su pripreme kluba za narednu sezonu u punom jeku te da će turnir dobro poslužiti da se vidi trenutno stanje formi kako igrača tako i cijelog tima. Najmanje što možemo učiniti kao njegovi saigrači je organizovati turnir kako bismo sačuvali od zaborava lik i djelo Rahmetli Ede, ističe Muharimović i dodaje. Vidite da sinovi Bosne idu stazom koju su, što kaže, utapali, idu u tom stazom. Da je lahko, nije, evo, da imamo problema i ono što sigurno ove godine ne možemo biti onako, kako sam ja znao na ovim preskonferencijama reći, ono, dominantni i ono, sigurni. U sve ovo imali smo nekih problema i ove godine mislim da trenutno nismo sigurni, sad smo u nekom trenažnom procesu, pa vidjet ćemo kako to sve izgleda, ali nismo sigurni, ali tako spremni da sutra pokažemo ono najbolje što znamo, ali ćemo učiniti sve, nema Libija. Ima jedna druga istina, mi smo na ovaj turnir doveli Fantome koji su neprikosnoveni što se tiče klubske odbojke na teritoriji Europe, a da ne govorim u Bosni i Hercegovini, i ta njihova pojava i učešće na ovom turniru daje jednu snagu ovom turniru, ali mi to želimo, mi želimo da igramo sa najboljima, jer samo sa onim najboljima možemo znati gdje smo mi. Ekipa iz Zagreba, jedna vrlo kvalitetna ekipa koja je u ovom momentu od svog postavljena sigurno najkvalitetnija. Ekipa koja će sutra dovesti ovdje jednog igrača koji je odavde sa naših prostora, tačnije tu iz okolnih Tuzle, koji je, eto, igrao nekakvih prilika i slučaja, postao i reprezentativac Hrvatske, ja mislim da je završen na taj prolija i on će od ove godine stupati za ekipu i u Zagreb i radi se jednom kvalitetnom momku koji je bio u našoj reprezentaciji 5-6 godina, ali eto, tako se desilo. I Zagreb je sa njim sigurno dobio 20-30% više na snazi. Ekipa, znači, to tako da mi smo sa Zagrebom igrali u junu mjesecu na Open turniru u Sarajevu i dobili smo ih, ali pružili su jedan jak otpor i dobili smo ih 3-0, ali moramo priznati nismo ih nadigrali. Bili su strahovito dobar protivnik. Tako da očekujemo dobre utakmice. Ekipa Banovića je novi premijer ligaš i ekipa s kojom smo prije 7 dana igrali turnir u Banovićima i ekipa koja je za 100% popravila svoju igru od onog što sam ja znao ono za prije par godina kad smo igrali s njim. Znači, jednostavno ekipa koja je zaslužila ovo za premijer ligu. Ekipa Breze je nažalost ekipa koja je ispala iz premijer lige, ali evo, i oni će sutra doći sa nekim pojačanjem, tako da će biti dobar turnir. Slavonija, ekipa Marsonija i Slavonskog Broda je ekipa koja je dugo godina tu negdje druga, treća u Hrvatskoj, tako da će imati jedan kvalitetan turnir i imat ćemo sigurno jednu dobru sliku gdje to mi stojimo za početak prvenstva. Evo, sam rekao, mi smo imali nekih problema malo i evo, zbog nekih razloga, napustio nas jedan igrač, kvalitetan igrač, tako da, znači, samim tim smo mi toliko slabiji, ali sve ono, mi smo ipak jedna ekipa koja
ima 15 registrovanih igrača trenutno i imamo sigurno neku širinu iz koje ćemo to sve provati da nadoknadimo i da učinimo ono što u tom momentu bude najbolje moguće za nas. Trenutno igrači su zdravi, što je veoma bitno i dobro. Evo Ermin se, za Ermin ne treba govoriti, naš kapitan, njemu moram posebno čestitke za ovo sve što je radio i promociju i nas i našeg grada. I evo on je tu, spreman je, ono što kaže, to formi, odmorio se jedno 7-10 dana posle olimpijade i krenuo je punim tempom i pokazuje da je on igrač broj 1. Prethodno će uoči početka turnira delegacija Lukavačkih sinova Bosne posjetiti porodicu Ibraković, a nakon toga obići mezar rahmetli Edina Ibrakovića. Delegacija Lukavačkih sinova Bosne u nedelju će se pridružiti obilježavanju 32. godišnjice od formiranja drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine polaganjem cvijeća na centralnom spomenu obilježju. Prema najama 29. međunarodni turnir u sjedećoj odbojci Memorial Edin Ibraković će se održati u subotu i nedjelju 28. i 29. septembra, a svečano otvaranje turnira zakazano je u subotu od 12 sati i 30 minuta.